Ovo je bila inicijalna pomoć od bratskog grada Hđin, a maske će se distribuirati kriznom štabu. Drago mi je da, da ovi pre, relacije koje pravimo sa prijateljskim gradovima ne manifestuju se samo po znacima navodnika, samo na kulturnoj saradnji i saradnji iz oblasti turizma, već i u konkretnim evo, evo, ovakvom situacijama radi se o pomoći koja je upućena davno, malo je duže putovala do nas, ali to je valjda razumljivo kada, kada je ovakva krizna situacija u toku, krizna situacija koju želimo vam sa što manje dešava, ali koja opet pokazuje da postoje pravi prijatelj ovog grada, je čak i u dalekoj Kini. Delegacije Herceg-Novog i Hrđina su krajem 2017. godine potpisale pismo namjere da bi krajem juna 2018. gradonačelnici oba grada potpisali sporazum o prijateljstvu i saradnji u Titovoj vili u Igalu.